Snuker je igra koja je posljednjih godina postala popularna u Srbiji. Mnogi ga mešaju sa bilijarom, međutim, razlike su ogromne. Iako ga smatraju kao veštinu, snuker je ozbiljna sportska disciplina za koju je potrebna izuzetno psihofizička spremnost kao i preciznost. I ne, to nije igra iz kafane i barova, već pravi aristokratski sport. Snuker u odnosu na običan bilijar igra koja se igra na poene, a ne na da mora se ubaci poslednja crna ili već koja kugla u rupu. Igrač koji napravi veći broj poena na stolu, on je pobedio. Goran Stevelić, internacionalni sudija iz Nove Pazove, već 10 godina sudi na snuker mečevima, a ove godine sudija je u finalu evropskog prvenstva u snukeru na Malti. Sad sam bio na Malti, sudija evropskog prvenstva, gde je bilo takmičenje za igrače mlađe od 16, 18, 21 i seniore. Ja sam dobio tu čast da sudim finale igrača mlađih od 18 godina. Jedini sudija iz Srbije koji je dobio akreditaciju za to prvenstvo, tako da velika čast za mene i za Srbiju i za opštinu. Nisam očekivao, pošto je 40 sudija iz cele Evrope tu, i nisam očekivao finale. Bio sam jako iznenađen i naravno srećan kad sam dobio finale. Na ovom evropskom takmičenju dobio je mnoge pohvale ne samo od sudija iz Evrope, nego i od predsjednika i sekretara Evropske federacije. A na sljedećim takmičenjima nada se još boljim rezultatima. Trebalo bi u junu da bude takmičenje za timove i za žene u Bugarskoj, pa ćemo da vidimo, verovatno ću probati da se akreditujem i za to, sad da ću biti na listi, i trebalo bi u šestom mjesecu da sudim profesionalcima u Rigi. Međunarodni jedan turnir jako bitan. Goran je nedavno na održanoj manifestaciji sportista godine organizacije opštine Stara Pazova i radio televizije Stara Pazova proglašen za najboljeg sudiju godine.